Ja sam Gorica Ivanović iz Desputovca. Volim kozi sir. A u današnjoj emisiji Agrojug pogledajte najnovije vesti i priloge koje smo vam pripremili. U pripremi je novi zakon o poljoprivrednom zemljištu koji će regulisati brojne sporne stvari koje nisu bile rešive ranije, a obzirom da su uočene zloupotrebe državnih podsticajnih sredstava, naročito u Mačvanskom okrugu, već 30 dana su intenzivirane kontrole, a za one koji budu zloupotrebljavali državna sredstva slede sankcije u skladu sa zakonom o subvencijama u poljoprivredi, krivična prijava, pasivan status bez prava na subvencije, izjavio je za RTV ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Sporazum o partnerstvu, trgovini i saradnji između Velike Britanije i Srbije počeo je da se primenjuje. Za privrednike Srbije koji posluju sa britanskim tržištem, to znači smanjenje carinskih stopa u odnosu na početak godine. U spoljno-trgovinskoj razmeni između Srbije i Ujedinjenog Kraljevstva iznosi carina će se vratiti na period kao i kada je Velika Britanija bila članica Evropske unije, uz propisane kvote na poljoprivredne proizvode. Ciljevi novog sporazuma su očuvanje trgovinskih veza uspostavljenih u okviru SSP-a Evropske unije i Srbije, uspostavljanje zone slobodne trgovine, očuvanje preferencijalnih uslova u trgovini i obezbeđivanje osnove za dalju trgovinsku liberalizaciju. Putem dva javna konkursa pokrajina Vojvodina ponudila je 60 miliona dinara subvencija za nabavku opreme za proizvodnju piva, vina i rakije, saopštio je pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu. Ciljevi sufinansiranja su, kako se navodi, povećanje prihoda poljoprivrednih gazdinstava i zapošljavanje seoskog stanovništva na teritoriji Vojvodine. Ukupna ponuđena subvencija za proizvodnju piva je 10 miliona dinara. Pokrajinska subvencija za sufinansiranje opreme za proizvodnju vina i rakije ukupno iznosi 50 miliona dinara. Raspon sufinansiranja je od minimalnih 100.000 dinara do maksimalnih 2,2 miliona dinara po projektu. Posle veoma dugog perioda neizvesnosti zbog epidemijske situacije, Šumadija sajam u Kragujevcu konačno otvara svoja vrata i to tradicionalnim sajmom hortikulture od četvrtka 27. do nedelje 30. maja. Predstavit će se brojni izlagači, od rasadnika, proizvođača cveća, sadnog i dendromaterijala, baštenskih garnitura, kao i ostale prateće opreme. Direktor sajma Aleksandar Lazović najavljuje mnoge novosti za ovu sajamsku sezonu, a pre svega veliki broj novih poslovnih partnera koji će svoje proizvode predstaviti po posebnim cenama i povoljnim uslovima. Radno vreme sajma je od 10 do 20 časova. Svetski dan pčela obeležen je 20. maja sa ciljem skretanja pažnje na njihov značaj od kojeg zavisi opstanak čoveka i planete. Opstanak pčela je od izuzetnog značaja jer 70% svetske poljoprivrede zavisi isključivo od pčela koje oprašuju biljke, a što je i njihova najveća vrednost. Naučne studije pokazuju da su pčele ugrožena vrsta i da se njihov broj sve više smanjuje, a tome najviše doprinosi prekomerna upotreba pesticida i potpuno obrađivanje zemljišta. Srbija je prva zemlja u svetu po broju košnica po glavi stanovnika. Pčelarstvom se bavi oko 20.000 ljudi koji imaju više od 1.200.000 košnica i beleži se sve veći rast izvoza meda u evropske zemlje. U Bujanovcu je rok za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na opštinske subvencije za poljoprivrednike produžen, kako kažu u opštini, do utroška sredstava ili najkasnije 11. juna. Podsticajna sredstva se dodeljuju za kupovinu priplodnih krava, ovaca i koza, opreme za mužu i skladištenje mleka na farmi, postavljanje ili opremanje staklenika za proizvodnju povrća, voća, cveća i sadnica. Kako izveštava sajt Bujanovačke, Komisija za dodelu podsticaja u poljoprivredi je saopštila da je konkurs produžen zato što su zbog pandemije u poslednjih 20 dana uslovi za kompletiranje dokumentacije bili nepovoljni.
Proteklog vikenda u selu Ladovica u opštini Vlasotince održane su seoske sportske igre, a pobednik je ekipa Orašja, koja će nastupati na regionalnom takmičenju. Vlasotince je jedna od 25 opština uključenih u projekat koji ima za cilj promociju sporta, druženje i rekreaciju u seoskim sredinama u organizaciji Sportskog saveza Srbije. Takmičenja u 10 disciplina, od kojih su neke skoro zaboravljene, protekla su u fer nadmetanju, a najmanje 5 žena su bile članovi svake od ekipa. Iz opštine Vlasotince stigla su i obećanja da će ova manifestacija postati tradicionalna. U organizaciji Poljoprivredno-socijalne zadruge Barbeša uz pomoć Nacionalne koalicije za decentralizaciju u Donjem Barbešu u opštini Gadžin Han otvoren je Dečiji park. Prva ovakva akcija u selima ove opštine privukla je lokalno stanovništvo i naročito mališane, zatim vikendaše koji svaki slobodni trenutak rado provode u ovom živopisnom selu, ali i stanovnike susednih sredina. Po prvim reakcijama meštana, projekat je potpuno ispunio očekivanja, a nestrpljivo se očekuje dalja realizacija značajnih planova za oživljavanje ovog sela Poljoprivredno-socijalne zadruge Barbeš. Nakon neželjene pauze u 2020. godini, šesti salon vina Kragujevac u organizaciji Vinskog viteškog reda Šumadije i Wine Expert asocijacije biće održan u petak 18. juna. Lokacija salona je kongresni centar hotela Kragujevac. Ukoliko epidemiološke mere ne budu omogućavale održavanje salona u zatvorenom prostoru, organizatori su obezbedili i alternativni otvoren prostor atrijuma i letnje bašte hotela. Pored redovnog pratećeg programa salona, biće organizovana izložba muzejske postavke Vinska kraljevska Srbija u galeriji kuće Đure Jakšića. Organizatori kažu da je interesovanje za učešće na salonu vina veliko, za sada se prijavilo više od 90 vinarija i 15 proizvođača hrane. Za nabavku novih mašina i opreme, priplodnih grla, sadnica voća, opreme za plastenike ili formiranje pčelarstva, 68 poljoprivrednika iz Bele Palanke podelit će 8 miliona koliko je za ovu namenu izdvojeno iz opštinskog budžeta. Poljoprivrednici su potpisali ugovore, a od 8 miliona, 5 miliona namenjeno je za mlade poljoprivredne proizvođače. Šestoro mladih poljoprivrednika dobit će novac za nabavku priplodnih grla, pokretanje povrtarske proizvodnje i formiranje pčelinjaka. Predsjednik opštine Bela Palanka Goran Miljković kaže da je Bela Palanka prva opština u Srbiji koja je uvela subvencije za mlade poljoprivrednike kako bi mladi ostali da grade budućnost u svom rodnom mestu. On dodaje da je u posljednjih nekoliko godina lokalna samouprava iz budžeta izdvojila preko 40 miliona dinara za razvoj poljoprivrede i ruralni razvoj. Poljoprivrednici će realizovati investicije u oblasti nabavke mašina i oprema, priplodnih grla, sadnice voća, opreme za plastenike i u oblasti pčelarstva. Počela je nova sezona. Iskoristite popuste do 30%. Atomska banja Gornja Trepča, mesto gde priroda i znanje bolestima pružaju okrepljenje, a umornima vraćaju snagu, jer ovde izvire zdravlje. Bi plus. Nova energija za pčele. Suplement koji pomaže vašim pčelama da budu u formi. Birajte pouzdano. Birajte najbolje. Birajte Agroplantu. Rasadnik Agroplanta, Velika Drenova. 67 godina veterinarske stanice Bujanovac. Sa poverenjem. Mlekarska škola Dr. Obren Pejić. Od teorije do prakse, od znanja do zvanja. Zašto je Mlekarska škola vaš pametan izbor? Zato što je proizvodnja hrane jedna od najperspektivnijih delatnosti. Zato što imamo najbolje uslove za školovanje. Zato što ćete otkriti tajnu proizvodnje pirotskog krkavalja. Misli na sebe. Misli na svoju budućnost. Mi mislimo na tebe. Upiši Mlekarsku školu Pirot.
Ulepšajte vaš zeleni prostor i ove godine na sajmu Hortikulture od 27. do 30. maja. Ali to nije sve. Ova godina je godina borbe za život, za osmeh, za Gavrila. Šumadija sajam, izlagači i svi Kragujevčani organizuju humanitarnu akciju prodajom sajamskih artikala. Sajam Hortikulture pod parolom Cvet za Gavrila. Generalni sponzor sajma Hortikulture, JISK. Očekujemo vas! U selu Kaševar kod Blaca Radovan Rakić na površini od 1,5 hektara uzgaja dunje sorte Leskovčanka. Ova sorta je, kaže Radovan, jedna od boljih za proizvodnju i u blačkom kraju ima dugu tradiciju. Radovan pored dunje uzgaja i šljivu, a gotovo celokupnu proizvodnju plasira u hladnjači RS Voće u Kaševaru. Za sada ovo vreme je pogodovalo, cvetale je voće i sve, imali smo problema malo sa mrazom. Očekujemo bolji prinos od roda i da bude ovaj kako treba, ako nas isprati godina i ovaj vreme da nas posluži. Ovo je peta godina dunje. Inače imamo isto ovaj od 8 godina i 10 po 50 ari, tako da smo zadovoljni. Od dunje uglavnom proizvodi rakiju, a deo dunja odlazi u hladnjaču. Rakić planira da proširi zasade pod dunjom jer su njegovi unuci zainteresovani da se bave njenim uzgojem. Cena je uglavnom bolja od ostalih, jer dugo smo godina radili šljivu, sad nam je isplativije nešto dunju da radimo, zato smo se na nju odlučili. Međutim, sa mlađim snagama postoji mogućnost da pređemo i na druge kulture, kao jagodičarstvo, na primjer, i tako to. Pošto imamo kapacitet sa vodom, postoji mogućnost da se napravi lepa proizvodnja i u tom delu. Sela su na jugu Srbije ostala poluprazna, tako je i u Blačkom kraju, kaže Radovan Rakić, i dodaje da je problem radne snage lako rešiv ukoliko se dobro plati. Međutim, kad hoće čovjek nešto da uradi, lako postigne sa radom to. Malo ranije ustane, kasnije legne i sve se završi, a i radna snaga se nađe kada se adekvatno plati. Ovaj javni poziv raspisalo je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, a podrazumeva investicije i prihvatljive troškove koji se odnose na unapređenje primarne biljne proizvodnje u oblasti voća, povrća, grožđa i cveća. Pravo da apliciraju imaju fizička lica, nosioci komercijalnih porodičnih poljoprivrednih gazdinstava, zadruge, preduzetnici, mikro, mala i srednja preduzeća. Najvažnije je da imamo određene površine koje ljudi moraju da imaju prijavljene u registar da bi mogli da ostvare pravo na konkurisanje. Najznačajnije je reći da je najveći broj zainteresovanih za kupovinu traktora, ali na kraju možete pogledati detaljno sve informacije na sajtu Uprave za agrarna plaćanja gde ima specifikacija svih onih investicija koje možete da konkurišete, pa između traktora. Između ostalog ima jako puno i mehanizacije koje svaki poljoprivrednik koji se bavi, da kažemo, u ovom prvom javnom pozivu u oblasti voća, povrća, grožđa i cveća, da može da pronađe za sebe svu potrebnu mehanizaciju. Projekat konkurentske poljoprivrede pruža mogućnost dobijanja bespovratnih sredstava u iznosu od 50% od ukupne vrednosti investicije. 40% predstavlja kreditno finansiranje iz kredita sa poslovnim bankama uz 10% sopstvenog učešća. Iznos investicije ne može biti manji od 20.000 evra sa PDV-om, rekla Anica Marcikić, savjetodavac u poljoprivrednoj stručnoj službi.
Najvažnije što treba da kažemo poljoprivrednim proizvođačima jeste da nijedna aktivnost ne sme da bude započeta za realizaciju ovog projekta. Znači, ovde se ulazi, da kažemo, jednu proceduru u saradnji sa privatnim konsultantima, u saradnju, evo, uz našu pomoć koja može da bude informativnog karaktera, gde ljudima pomažemo da kažemo šta je ono što je najvažnija dokumentacija koja treba da se prikupi i znači ulazi u pregovore sa konsultantima, pošalje prijavu, očekuje odgovor da li je prošao, zatim ide pisanje poslovnog plana, da bi tek posle toga, ako dobije pozitivan odgovor, mogao ući u samu realizaciju i investiranje date mehanizacije ili mašine. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Svetska banka ovim projektom uvode nov model finansiranja kako bi se osnažili mali i srednji poljoprivredni proizvođači i preduzeća, a unapredila poljoprivredna proizvodnja. U 2021. godini kroz ovaj projekat opredeljeno je 20 miliona eura.